Avram prinosi Isaka na žrtvu. Gospod svagda ispunjava ono što obeća. Tako se dogodilo i ovoga puta. Avramu i Sari rodio se sin i novorođenče je dobilo ime Isak. Dečak je rastao i bio podjednako dobar i pobožan kao i njegov otac. Bog je međutim odlučio da iskuša Avramovu veru i ljubav prema njemu. On je stoga rekao Avramu: uzmi Isaka, tvog sina jedinca kojega toliko voliš, i pođi u zemlju Moriju na planinu koju ću ti pokazati. Tamo mi moraš prinijeti Isaka na žrtvu. Avram je svim srcem bio odan Bogu, pa je pomislio: Bog je tako rekao. On tako hoće, a ja moram da izvršim njegovu volju. Sutra ujutru Avram je rano ustao i izveo magarce i na njega natovario drva. Uzevši dvojicu slugu i svog sina Isaka, Avram je pošao na put. Isaku nije rekao ništa o onome što je namjeravao da učini. Kada je Isak, ne znajući koga otac treba da prinese na žrtvu, upitao za to, Avram je odgovorio: Bog će pronaći sebi jagnje za sve spaljenicu, sine moj. Nije rekao ništa više. Otpustio je sluge i čutke pošao dalje. Isak također nije rekao ni riječi, iako je bio začuđen. Kada su se popeli na planinu, Avram je podigao oltar, položio na njega drva, zatim Isaku svezao ruke i noge i položio ga na žrtvenik. Onda je u desnu ruku uzeo veliki oštar nož i podigao ga iznad Isaka. Tek što je htio da spusti nož, kada je iznad sebe sa neba začuo glas. Bio je to anđeo koji ga je pozvao. Avrame. Ovdje sam, odgovorio je Avram. Tada je anđeo rekao: ne podiži ruku na svog sina, jer sada znam da se plašiš Boga i da ni sina jedinca nisi požalio zbog mene. Kada je začuo ove riječi, Avram je bacio nož. Hitro je odvezao svog dragog Isaka, zagrlio i celivao sina, zbog radosti što je ovaj ostao živ. Da, pomislio je Avram, Bogu bi ipak trebalo prinijeti neku žrtvu. Kad bi mi pri ruci bila ovčica ili tele. Pogledao je oko sebe i vidio ovna, čiji su se rogovi zapleli u žbunje, tako da nikako nije mogao da se oslobodi. Avram je tog ovna prineo na žrtvu Bogu. Bog je tada rekao Avramu: pošto se zbog mene nisi saželio ni na svog jedinca, ja ću te blagoslovim i umnožit ću tvoje potomstvo. I ono će biti brojno kao zvijezde na nebu i kao pesak na morskoj obali. Kroz tvoje potomstvo, iz kojega će poteći spasitelj svijeta, dobit će blagoslov svi narodi na zemlji. Avram se sa sinom zaputio kući, radujući se što je izvršio volju Božju i što je istovremeno ostao živ njegov sin Isak, kojega je Gospod udostoio tako velikog obećanja.